dosta ljudi. Evo nam ponovo u openingu. Evo, otvorit ćemo danas spekova. I eto. Pa, dobro je. I montoja. Ekstra. Početak. Treći pek, nice. Teljo. Četvrti pek. I to je univerzitet. Dobro je za sad. Peti pek. Tulan. I inform. Tako je. Ekstra pek. Idemo na šesti, ne znam. Ramzi. I sedmi pek. I to je Bender. Osmi pek. I sad još to je Marlos. Deveti pek. Prezadnji. Ture, pogrešan. 10. pek. Bane Ivanović. Otvorit ćemo možda još 5 pekova. Mogu da ne otvorim. Dan. Honesti pek, Mlinkov. I ovo je Wellington. Do 14. Klisen. I zadnji pek. Kloze. Otvorit ćemo samo još 3 peka. Ivan Perišić. Dobro. I Hut. Dobre. Hut. I ovo je stvarno zadnji pek. I to je pola zvijer, pola čovjek. Pola čovjek, pola zvijer, imam je Didier. Tako je to s jednom drugom. Pola čovjek, pola još jedan pek. Ajde, otvorit ćemo još 6 pekova da bude tačno 20. Da, još 5 pekova da bude tačno 20. Sad je baš dosta zlatnih igrača. Dobro, ćemo 16 pek. Pek Vertonghen. 17 gdje bi što zamiro. Martinez. What Ekstra. Korea. Ekstra pek 17. 18. Srednji pek. To je Donald. Inform. Opet Inform. Koliko dobro. Hoće nas dobro je. Idemo zadnji pek. Pek i Wilfried Bony.
Jonas. Sad ću vam pokazati moj najbolji pek do sada u kojem je bio Manuel Neuer. Vidite, to su moje kartice. Čak imam jednu legendarnu. Imam tu Griezmana. Imam Williana. Imam, vidite, se sjećate ako se sjećate u prošloj epizodi, bilo je za 4 informa. To je Benarfa. I vidimo se u sljedećoj epizodi.